Za Srbiju je Republika Srpska svetinja kao i srpski narod preko Drine, izjavio Bijeljini potpredsjednik Skupštine Srbije Stefan Krkobavić nakon razgovora sa čelnicima Skupštine grada Bijeljina. Sa današnjeg sastanka poručeno je da su Srbi sa obje strane Drine jedinstveni i da će Skupština podržati sve odluke koje budu išle u smjeru unapređenja zajedničke saradnje, ali i realizacije projekata. Da pokažemo da je Republika Srpska realnost. To je naš glavni cilj i da smo tu za sve ono za što bude trebalo Republici Srpskoj i da pokažemo da nismo jedni sa drugima samo kada je teško, nego da smo ovde i kada treba da se pomogne u onim projektima koji su vezani za ekonomiju i za infrastrukturu, pa evo sada i što se tiče zdravstva i vakcinacije. Republika Srpska i srpski narod preko Drine je za nas svetinja, i za predsjednika Aleksandra Vučića, ali i za Skupštinu koju ja danas ovde predstavljam. Bijeljina je zahvalna Matici Srbiji za sve ono što radi za Bijeljinu, ali i Republiku Srpsku. Od autoputa i mosta na Savi do pomoći školama i vrtićima, izjavio nakon sastanka sa delegacijom Skupštine Srbije predsjednik gradskog parlamenta u Bijeljini Aleksandar Đurđević. Naravno, zahvalnost našoj Matici Srbiji za sve ono što smo zajedno radili u Bijeljini, od autoputa koji se radi gdje Srbija finansira veći dio troškova od Bijeljine do Kuzmina, od mosta koji Srbija kao jaka i nezavisna država finansira u punom obimu, do nekih projekata i grantova koje smo ovdje imali u Bijeljini, do pomoći školama, školskim salama i slično. Još bitnije od tih samih konkretnih projekata jeste jedna poruka da smo mi Srbi sa obje strane Drine jedinstveni, da ćemo biti jedinstveni u narednom periodu, da smo tu da pomognemo jedni drugima. Mislim da će se ova saradnja nastaviti i da nam je svima zajednički interes bolji život građana i Republike Srpske i Republike Srbije i Bijeljine i Sembirije. Iz Skupštine grada Bijeljina najavili su u narednom periodu uzvratnu posjetu u Skupštini Srbije.